NATO nije spreman za rat sa Rusijom, do kojeg bi moglo doći zbog slanja snaga alijanse u Ukrajinu, izjavio je bivši savjetnik šefa Pentagona, pukovnik u penziji Douglas McGregor na društvenoj mreži X. Ako NATO trupe uđu na teritoriju Ukrajine, onda će početi rat sa Rusijom. Rusi su spremni za to, a mi nismo, upozorio je on. Francuski predsjednik Emmanuel Macron rekao je u februaru da se Evropska unija složila da stvori devetu koaliciju za duboke udare, snabdevajući Ukrajinu raketama srednjeg i dugog dometa. On je također rekao da će Francuska učiniti sve da spriječi Rusiju da pobedi u ovom ratu. Prema njegovim rečima, lideri zapadnih zemalja su razgovarali o mogućnosti slanja trupa u Ukrajinu. Konsenzus još nije postignut, ali se ništa ne može isključiti. Tokom sastanka sa opozicionim liderima početkom marta Macron je ponovio da Francuska nema granica i crvenih linija po pitanju pomoći Ukrajini. Macronove reči što su kritikovali brojni NATO partneri, uključujući Njemačku kao i političke snage u samoj Francuskoj. Prenosi portal informer.rs.